U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Mirač, smaragdno-zelene stepenice od kuca do prvog neba. Već smo istakli da mirač doslovno označava stepenice ili deredže na tim smaragdno-zelenim ili zlatno-srebrenim stepenicama, sazdanim, kako se još veli, od safira i topaza i koje se spuštaju na lancima od bisera. Poslanik alejhi selam uzdignut je na prvo nebo. U hadisima se spominje kako onaj koji umire svoj pogled upire prema ovim stepenicama, ovom miraču, i pogled mu se ukoči kada ih ugleda. Dakle, po ovim najljepšim stepenicama ikada viđenim nazvan je cijeli događaj mirač.